Kaldrma je napravljena sredinom 17. veka, 1642. godine, i mi sad radimo na njenoj rekonstrukciji po projektu koji je izveo firma Inkoplan iz Podgorice. Radovi su započeli 28. decembra i trajeće 90 radnih dana. Zbog novogodišnjih praznika i lošeg vremena imali smo par zastoja, ali i radovi koji su se odvijali na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione mreže su doveli da moramo da obustavimo radove u nekom trenutku. Trenutno su u fazi i pripremni i završni konzervatorski radovi. U delu gornje pijace smo započeli sa slaganjem kaldrme, dok se na ostalom delu rade pripremni radovi, priprema podloge i tamponiranje sloja za ugradnju kaldrme. Investitor je opština Bar, vrednost projekta oko 500.000 evra sa porezom.